projekt menadžer UNDP-a Adde Hetemi, predstavljajući rezultate najnovijeg istraživanja Javni puls u periodu od aprila do oktobra 2012. godine, kazao je da većina ispitanika odgovornost za ekonomsku situaciju na Kosovu pripisuje vladi Kosova, a ne međunarodnim institucijama, kao što je to bio slučaj ranije. Ekonomskom situacijom na Kosovu je nezadovoljno čak 75% ispitanika. Prema istraživanjima, nezaposlenost i siromaštvo i dalje ostaju najveći problem građana Kosova. 42% građana smatra da je nezaposlenost najveći problem. Dodatnih 20% kaže da je siromaštvo, a ostalih 10% veruje da je porast cena najveći problem građana. Na postavljeno pitanje da li je moguće da dobijete zaposlenje u javnim službama na osnovu stručne spreme, većina ispitanika smatra da je to nemoguće jer se sve zasniva ili na stranačkim linijama ili porodičnim vezama. Hetemi dodaje da je procenat građana koji smatraju da je korupcija prisutna u raznim institucijama povećan u odnosu na april 2012. godine. 54% ispitanih građana smatra da je Kosovska elektroenergetska korporacija najkorumpiranija institucija na Kosovu, zatim slede zdravstvene usluge i carina. Govoreći o bezbednosnoj situaciji na Kosovu, Hetemi je kazao da u toj oblasti postoji vidljiv napredak u odnosu na prethodne izveštaje. Što se tiče pokazatelja bezbednosti na ulici, postoji pozitivan napredak. Osjećaj bezbednosti je povećan u odnosu na april kada je iznosio 65%, a u oktobru ove godine ta cifra je povećana na 84%. Predstavljeni rezultati su urađeni na osnovu ankete javnog mnjenja koji obuhvata 1300 građana Kosova starijih od 18 godina.